Dobro jutro, dobrodošli. Ovog nedeljnog jutra proučavamo, kao što vidite, dela apostolska, 2. glavu od 1. do 13. stiha. I ono što bih vas pitao na početku jeste da li volite napetost ili neizvesnost? Kako se osjećate dok iščekujete da se nešto dogodi, a ne znate kako će to izgledati? Zamislite sada učenike koji očekuju, kako Isus kaže, očevo obećanje. U delima 1. glavi 4. i 5. stihu Isus im je rekao da ne idu, da se ne udaljavaju iz Jerusalima, nego da čekaju očevo obećanje koje su čuli još ranije od Jovana Krstitelja. Što mislite, kako su se oni osjećali svih tih dana dok su sa neizvešnošću čekali? Koje pitanja su im prolazila kroz misli? Šta će biti? Kada će biti? Kako će izgledati? Kako će izgledati taj dolazak Duha Svetoga i sve što treba da se desi? Kao što smo ranije rekli, Hristovo vaznesenje nije bio kraj Isusovog dela, nego naprotiv jedan novi i, kao što ćemo vidjeti, veličanstven početak. I knjiga Dela apostolskih nas uvodi u taj novi početak koji sledi nakon 4 knjiga evanđelja, koja su kao 4 stuba ili kao 4 zida, ali sada gradimo dalje. Odnosno, da tako kažemo, Isus gradi dalje svoje carstvo na zemlji kroz svoje učenike posredstvom Duha Svetoga. I to ne u jednom narodu, ne na jednom mestu, nego širom celoga sveta. I kako će to biti, na šta će to ličiti ili kako će to funkcionisati? Sjećate se da je Isus u Mateju 16. glavi najavio: sazidat ću crkvu svoju. I kaže, vrata paklena neće moći da je nadvladaju, da je pobede. Pa da vidimo kako to izgleda, ili da vidimo kako je to počelo. Dela apostolska 2. glava nam govore o jednom nesvakidašnjem događaju koji se dogodio na jevrejski praznik Pedesetnice. Kao što smo čitali malo pre, vidimo da se radi o silasku Duha Svetoga na Isusove apostole i prve učenike. Taj događaj je do duše u više navrata bio najavljivan kroz sva evanđelja od strane Jovana Krstitelja. Sjećate se kako je Jovan Krstitelj govorio: ja vas krštavam vodom, ali za mnom dolazi neko ko je mnogo veći, ko će vas krstiti Duhom Svetim. I u svim evanđeljima čitamo o tome, i u Mateju, i u Marku, i u Luki, i u Jovanu najavljivano je krštenje učenika Duhom Svetim. I eto, na kraju dolazimo do tog događaja koji se dešava na dan duhova. Sad, postoje različite priče, različiti stavovi, mišljenja u vezi sa temom Svetoga Duha, u vezi sa krštenjem Duhom i drugim stvarima vezanih za Svetoga Duha. Nažalost, veoma često su to pogrešni stavovi ili pogrešna učenja od strane osoba koje se površno i olako bave temom i delom Duha Svetoga. Ono što mi nalazimo na ovom mjestu u delima 2. glavi jeste istorijski događaj silaska Svetoga Duha na apostole i prve učenike nakon njegovog vaznesenja. I ovo je prvo delo vaznetog Hrista sa neba. Izliče Duha Svetoga na svoje učenike. Rekli smo, važan događaj koji je prethodio
ovome jeste Hristovo vaznesenje. Isus je ranije u evanđeljima rekao da svrha njegovog dolaska na ovaj svet je bila da svoj život da kao opravdanje za mnoge. Ali nije smrt bila kraj, kao što smo više puta govorili ranije. Znamo da nakon 3 dana Hrist vaskrsava, na taj način pobeđuje smrt, pobeđuje greh, pobeđuje Sotonu, omogućava ljudima izmirenje sa Bogom kroz njegovu žrtvu na krstu. I znamo da nakon vaskrsenja Hrist provodi izvesno vreme sa svojim učenicima, zapravo 40 dana. Čitali smo prošle nedelje o tome. Dokazujući im da je on živ, da je on vaskrsli Mesija, govorio im je o Božjem carstvu i zadatku ili misiji koja je pred njima nakon njegovog vaznesenja i nakon silaska Duha Svetoga na njih. Ujedno, ovdje imamo i jevrejski praznik nedelja ili žetve, koji je 50 dana od vaskrsenja. U Starom Zavetu imamo uređen sistem po kome su ljudi mogli da pristupe Bogu, da imaju zajedništvo sa njim ili komunikaciju sa njim. I knjiga Levitska ili 3. Mojsijeva se u velikoj meri bavi upravo ovim pitanjem. Na koji način grešni čovjek može da pristupi svetom i pravednom Bogu, da komunicira sa njim i da ima zajedništvo sa njim. I u knjizi Levitskoj s jedne strane je opisan žrtveni sistem, gdje je propisano kako narod da pristupi sa određenim žrtvama, a s druge strane je dat jedan kalendar jevrejskih praznika kroz koji su također Jevreji štovali ili, da kažemo, slavili Boga i imali zajednicu sa njim. U 23. glavi 3. Mojsijeve čitamo o praznicima Gospodnjim i nekoliko značajnih za nas praznika, na kraju možemo i da okrenemo. Za nas nekoliko značajnih praznika su Paska kao prva, potom praznik prvine ili prvih plodova i na kraju ili sljedeći dolazi ovaj praznik Pedesetnice gdje se govori o žetvi na kraju vremena. Evo da pogledamo 3. Mojsijeva 23. glava. Kaže ovako: ovo su praznici koje je Gospod odredio, sveti sabori koje ćete proglasiti u određeno vreme za njih. I onda kaže prvi praznik je 14. dana prvog mjeseca u Suton počinje Gospodnja Pasha. 15. dana istog mjeseca počinje praznik beskvasnog hleba. 7 dana jedite beskvasni hleb, prvoga dana održite sveti sabor i nikakav posao ne obavljajte. 7 dana prinosite žrtvu Gospodu spaljenu vatrom. 7. dana održite sveti sabor i nikakav posao ne obavljajte. Još reče Gospod Mojsiju, kaži Izraelcima, kada uđete u zemlju koju ću vam dati i kada budete želi žetvu, donesite svešteniku snop od prvoga žita koje požanjete. Neka sveštenik okrene snop ovamo i onamo pred Gospodom, da bi vam bio prihvaćen. Neka ga okrene sutradan posle subote. Onoga dana kada budete okretali snop, prinesite jagnje od godinu dana i bez mane kao žrtvu paljenicu Gospodu, zajedno sa njenom žitnom žrtvom od 2/10 efe beloga brašna zamešenog s uljem, žrtvu Gospodu spaljenu vatrom, prijatan miris i sa njenom žrtvom levanicom od 1/4 hina vina.
ne jedite ni hleb, ni prženo zrnevlje, ni mlade klasove do onoga dana kada budete prineli ovu žrtvu svome Gospodu i ovo je trajna uredba za sva vaša pokoljenja gdje god budete živjeli. Sada kaže od 15. stiha. Od onoga dana, posle subote, dana kada ste doneli snop za žrtvu okretanu, odbrojite 7 punih sedmica. Odbrojite 50 dana do dana posle 7. subote, pa prinesite Gospodu žrtvu od novoga žita, gde god živeli. Donesite odatle 2 vekne hleba, umešanog od 2 desetine efe belog brašna, ispečenog sa kvascem kao žrtvu okretanu Gospodu od prvina, i sa ovim hlebom dovedite 7 muške jagnjadi od godinu dana i bez mane, 1 junca i 2 ovna. Oni će biti žrtva paljenica Gospodu zajedno sa njihovim žitnim žrtvama i žrtvama levanicama, žrtva spaljena vatrom na prijatan miris Gospodu. Potom prinesite 1 jarca kao žrtvu za očišćenje i 2 jagnjeta od godinu dana kao žrtvu za zajedništvo. Neka sveštenik okrene ova 2 jagnjeta ovamo i onamo pred Gospodom kao žrtvu okretanu zajedno sa hlebom od prvina. Oni su sveta žrtva Gospodu i pripadaju svešteniku. Istog tog dana proglasite sveti sabor i nikakav posao ne obavljajte. Ovo je trajna uredba iz pokolenja u pokolenje gdje god živjeli. Ovdje naravno postoje određeni detalji koji možda su za nas sada malo i nepoznati. Šta su sve oni trebali da prinesu toga dana, kako su trebali da se ponašaju. Sve ukupno imamo nekoliko praznika ispred nas koji govore o ne samo Starom Zavetu i Jevrejima i njihovom načinu žrtvovanja, nego koji imaju poruku za buduća pokolenja ili za buduće generacije. I na kraju krajeva, svi ti praznici su imali svoju hronologiju, svoj redosled i svoj razmak. I svi su ukazivali na Isusa. Odnosno, svi imaju svoje ispunjenje u Isusu. Prvi praznik je bila Pasha i Pasha jeste zapravo simbol Hristove smrti. Pasha je počela da se slavi izlaskom iz Egipta, kada je krvlju jagnjeta su obeleženi dovraci i vrata svih jevrejskih kuća i domova, da ne bi anđeo smrti ušao u tu kuću i da na taj način je krvlju jagnjeta taj dom i ta porodica su bili zaštićeni. U Novom Zavetu čitamo da je Hristos jagnje Božje koje uzima grehe sveta ili koje sprečava Božji sud da dođe na grešnika, i u 1. Korinčanima čitamo da je Hristos naša Pasha koji se zaklao za nas. Tako da, to je bio prvi praznik. Sljedeći praznik jeste praznik prvih plodova. I on je simbol Hristovog vaskrsenja. U 1. Korinčanima zapravo najviše možemo da čitamo o ovim stvarima. 1. Korinčanima 5. glava 7. stih nam govori da je Hristos naša Pasha, zaklan za nas. Očistite se, kaže, od starog kvasca da budete novo testo bez kvasca kakvi jeste, jer već je žrtvovano naše pashalno jagnje Hristos. A u 15. glavi od 20. stiha čitamo o Hristovom vaskrsenju kao tom prvom plodu iz mrtvih. Od 20. stiha čitamo: ali Hristos jeste vaskrso iz mrtvih, kao prvenac onih koji su umrli, jer pošto je smrt došla preko čovjeka i vaskrsenje mrtvih je došlo preko čovjeka, kao što u Adamu svi umiru, tako će u Hristu svi oživjeti, ali svako po svom redu. Kao prvenac Hristos. Zatim, kad on dođe, oni koji su Hristovi. Vidite, praznik prvih plodova označava Hristovo
Vaskrsenje. On je taj prvi plod iz mrtvih. Sljedeći praznik jeste praznik Pedesetnice, kada se broji 7 nedelja od Vaskrsenja i 50. dana se slavi, a mi kažemo duhovi, ali oni su slavili praznik žetve, kada su donosili žrtve u zahvalnost Bogu za žetvu te godine. I Pedesetnica ili praznik žetve jeste slika dolaska Svetoga Duha na ovaj svet, odnosno na Božji narod, na Hristove učenike, Hristove sledbenike. Sad imamo nekoliko simbola ovdje na koje treba da obratimo pažnju. Ako ste vidjeli, bilo je potrebno da donesu 2 hleba. 2 hleba označavaju zapravo, imaju simboliku i značaj za nas koji čitamo danas. Označavaju da se radi o 2 strane koje tu dolaze. S jedne strane imamo Jevreje i s druge strane imamo nejevreje koji će zajedno činiti, da kažemo, Božji narod. U Efescima možemo da čitamo o tome u 2. glavi, naročito od 11. stiha, kaže: zato imajte na umu da ste nekada vi neznabošci po rođenju, koje su zvali neobrezanje, oni koji sebe zovu obrezanje, izvršeno rukom na telu, bili bez Hrista, otuđeni od izraelske zajednice i stranci u odnosu na saveze obećanja, bez nade i bez Boga u svetu. A sada ste se u Hristu Isusu, vi koji ste nekada bili daleko, približili Hristovom krvlju. Jer on je naš mir, on je od dvoga načinio jedno. I u svom telu razorio neprijateljstvo, taj pregradni zid razdvajanja, obesnaživši zakon zapovesti sa njegovim odredbama, da u sebi od dvojice stvori jednog novog čoveka. Tako, uspostavivši mir i da u jednom telu, posredstvom krsta, kojim je usmrtio neprijateljstvo, obojicu potpuno pomiri sa Bogom. Koju obojicu? I Jevreje i neznabošce. I da stvori jednog novog čoveka, odnosno da u crkvi svi budemo jedno u Hristu. On je došao i propovedao mir vama koji ste daleko i mir vama koji ste blizu. Kroz njega i jedni i drugi, pazite sad, u jednom duhu imamo pristup Otcu. Kroz Isusa Hrista i jedni i drugi, i Jevreji i nejevreji, u istom duhu, u jednom duhu imamo pristup Otcu. Tako da ova 2 hleba simboliziraju Jevreje i nejevreje koji bivaju jedno u Hristu. Također, ako ste zapazili, imali smo 2 jagnjeta za zajedništvo. Što vidjet ćemo interesantno jeste, označava 2 silaska duha. Zato što dok čitamo dela apostolska, mi ćemo vidjeti da je duh prvi put sišao na Jevreje u 2. glavi. Kada čitamo, svi ovi ljudi koji su ovdje bili, bez obzira što se nabrajaju sve ove pokrajine i regioni odakle su oni došli, to su u stvari bili Jevreji koji su živeli među njima. A na dan Pedesetnice su došli u Jerusalim, jer je dan Pedesetnice bio jedan od 3 obaveznih praznika za Jevreje da prisustvuju i da budu u Jerusalimu. Kaže, a u Jerusalimu su boravili pobožni Judeji iz svakog naroda pod nebom. Vidite, u 4. stihu čitamo. I tu vidimo izliče Duha Svetoga na Jevreje. Prvi učenici, prvi apostoli i učenici Isusa Hrista bili su Jevreji. U delima 10. glavi mi ćemo vidjeti da se Duh Sveti izliva na
neznabošce ili na nejevreje. Možemo sada možda ukratko, da ne bi kasnije se zadržali na tome. Petar je bio pozvan u Kornelijevom domu da posvjedoči ili da predstavi evanđelje. I kaže, dok je Petar još ovo govorio, Sveti Duh siđe na sve koji su slušali njegov govor. Sad kaže, obrezani vernici, ili vernici iz obrezanja, ili judeji, kaže, koji su došli s Petrom, bili su van sebe od čuda, što se dar Svetoga Duha izlio i na neznabošce. Jer su ih čuli kako govori jezicima i veličaju Boga. Tada Petar reče, ko može da uskrati vodu da se ne krste oni koji su primili Svetoga Duha kao i mi? Petar i svi koji su bili s njim, bili su Jevreji. I na dan Pedesetnice Duh se izlio na Jevreje. A onda, kroz propovedanje evanđelja i kako su drugi narodi prihvatali evanđelje, Duh Sveti je silazio i na njih. I zapovedivši da se krste u ime Isusa Krista, potom ga oni zamoliše da ostane još nekoliko dana. Sad, interesantno je, čitamo nastavak dela 11. glava, kada su se apostoli i braća vratili u Jerusalim, vratili u Judeju, saznali su, kaže, da su i neznabošci primili Božju reč, pa kada je Petar došao u Jerusalim, obrezani vernici počeše da mu prebacuju govoreći, ušao si kod neznabožaca, jeo si sa njima, družio si se sa njima. Tada Petar poče da im govori i da im sve po redu objašnjava. Bio sam u gradu Jopi, molio sam se, u zanosu sam imao viđenje, video sam kako sa neba silazi posuda kao veliko platno, i tako dalje. Kaže, ja se zagledah i videh unutra razne divlje zveri, gmizace, ptice, čuo sam glas koji mi je rekao, ustani Petre, uzmi, zakolji, jedi. Ali ja rekoh, ni pošto Gospode, nikad ništa pogano ili nečisto nije ušlo u moje usta. Tada glas sa neba progovori i drugi put i tako dalje. Kaže, ovo se ponovilo 3 puta. I baš tada 3 čoveka koja su mi poslali iz Kesarije stadoše pred kuću u kojoj sam bio. Duh mi reče da pođem sa njima bez oklevanja. A sa mnom pođoše i ova 6 braće, pouđe smo u kuću onoga čoveka, on nam ispriča i tako dalje. I sada Petar objašnjava. Kaže, kada sam ja počeo da govorim, Sveti Duh siđe na njih. Isto kao na nas u početku. Tada se setih šta je Gospod rekao, Jovan je krstio vodom, a vi ćete biti kršteni Svetim Duhom. Pa ako je Bog njima dao isti dar koji je dao nama, kada smo poverovali u Gospoda Isusa Krista, ko sam ja bio da zabranim Bogu ili da se protivim Bogu? Kada su to čuli, umiriše se, pa počeše da slave Boga govoreći, Bog je dakle i neznabošcima dao pokajanje koje vodi u život. Veoma, da kažemo, ohrabrujuća slika i ohrabrujući događaj, ali koji nam pojašnjava i koji nam približava razumevanje onoga što se desilo u početku. Kako je prvo Sveti Duh sišao na Jevreje, a onda kako je Duh Sveti sišao i na neznabošce. I knjiga Dela apostolskih jeste bitna knjiga koja nam pokazuje tu tranziciju, da kažemo, iz judaizma u crkvu. I u početku crkva je bila više sastavljena od Jevreja. I svi apostoli su bili Jevreji. I prvi učenici su bili Jevreji iz Galileje, iz Palestine. Međutim, u nastavku mi ćemo vidjeti da će se desiti nešto novo, da će crkva da se širi kroz ceo svet, počevši od Jerusalima, od Judeje, Samarije, sve do krajeva zemlje, i onda vidimo kako Duh Sveti počinje da radi u svim narodima i kako evanđelje zapravo jeste za sve narode. I ono što je Isus rekao, da
je došlo, da se približilo vreme i da je došlo carstvo Božje, jeste za sve narode, ne samo za jedan narod. Sada da vidimo kako su ljudi reagovali, odnosno šta se desilo i koja je reakcija bila na ovo izlivanje Duha Svetoga. Mi smo otišli malo dalje pa smo gledali ovu drugu situaciju kako se Duh Sveti izlio na nezdabošće, ali da se vratimo u drugu glavu i da vidimo to prvo delo vaznetog Hrista, izliće Duha na svoje učenike. Kako je to izgledalo? Prva stvar koju ovdje vidimo jeste, kaže, silan vetar i huk koji je došao sa neba. Aha, da. I kaže da je ovo došlo sa neba, kaže, dok su oni bili zajedno, odjednom sa neba dođe huk, kao da duva silan vetar. Kad kaže sa neba, ovo označava da ovaj događaj i ono što sledi jeste nebesko, nije zemaljsko, nije svetsko, nije ljudsko. Naprotiv, ovo što se dogodilo dolazi sa neba, ko je na nebu? Isus. Jer smo prošli put govorili o tome da su učenici stajali i gde su gledali? Aha, u 1.11 kaže Galilejci, rekoše im ovi, zašto stojite i gledate na nebo? Ka nebu. Ovaj Isus koji od vas vaznet gde? Na nebo. Vratit će se isto ovako kao što ste ga vidjeli da odlazi na nebo. Isus je gore, je li tako? I on sada nešto čini. Tako da ovo što se sada dešava dolazi od njega. Također, kada govorimo o ovom silnom vetru i ovom hučanju, ovo označava delovanje duha ili suverenitet i moć koja dolazi od Isusa. U Jovanu 3.8, kada je Nikodim razgovarao sa Isusom, Isus mu objašnjava da delovanje duha nije nešto ljudsko i nije nešto što čovjek može da kontroliše. Jovan 3.8 kaže ovako: vetar ili duh duva gde mu je volja, čuješ mu huk, ali ne znaš ni odakle dolazi, ni kuda ide. Tako je sa svakim koji je rođen od duha. Ali još nešto što nas može vratiti u Stari Zavet vezano za delovanje duha je Ezekijel 37. glava. Imamo jednu situaciju gde Gospod poziva proroka Ezekijela i daje mu jednu viziju. Ruka Gospodnja bila je na meni i Gospod me izvede svojim duhom i postavi me usred jedne doline pune kostiju. Potom me povede po celoj dolini i ja videh da ima mnogo kostiju u dolini, da su sve suve, sasvim suve. On me upita: sine čoveči, mogu li ove kosti da ožive? A ja rekao: Gospode, to jedino ti znaš. Tada mi on reče: prorokuj ovim kostima i reci: suve kosti, čujte reč Gospodnju. Ovako kaže Gospod ovim kostima: učinit ću da u vas uđe dah i vi ćete oživjeti. Daću vam žile i meso i prekriti vas kožom, staviti dah u vas i vi ćete oživjeti. Tada ćete znati da sam ja Gospod. I ja prorokovah, kako mi je bilo zapoveđeno. A dok sam prorokovao, začu se buka, neko kloparanje i kosti se sastaviše, kosti uz kost. Pogledah i evo na njima žile i meso, zatim i prekri koža, ali u njima još nije bilo daha. Tada mi Gospod reče: prorokuj dahu, prorokuj sine čoveče i recimo ovako, kaže Gospod, daše
dođi sa 4 strane sveta i dahni u ove pobijene da ožive. I ja prorokovah, kako mi je zapovedio, i dah uđe u njih i oni oživeše i stadoše na noge. Golema vojska i tako dalje. U Ezekijelu imamo viziju oživljavanja suvih mrtvih kostiju. Duh Božji je došao na tim kostima i doneo im je život. Ono što Duh Božji čini, ili Duh Isusov, čini ono što je nemoguće. Duh dolazi da učini ono što je ljudima nemoguće. Duh donosi život duhovno mrtvim ljudima, oživljava ih za Boga. Oni koji su bili mrtvi za Boga, koji su bili mrtvi u svojim gresima, koji su bili daleko od Boga, Duhom Svetim bit će oživljeni, bit će obnovljeni, bit će učinjeni novim stvorenjima u Isusu Hristu. I sljedeća stvar koju ovdje nalazimo jesu plameni jezici. Plameni jezici govore o božanskoj moći ili o sili za svedočenje. Za svedočenje o Isusu i za svedočenje o Božjim velikim delima. Šta su apostoli govorili? Prva stvar koju su oni govorili, u 11. stihu šta kaže? Mi ih čujemo kako na našim maternjim jezicima šta rade? Objavljuju velika Božja dela. Isus je rekao u prethodnoj glavi, u 1.8, svojim učenicima: bit ćete moji svedoci. A krštenje duhom ili punina duhom će učenike učiniti, vidite šta? Isusovim svedocima. Zašto će duh doći? Ili zašto je duh došao? Da bi Isusovi učenici bili svedoci o njemu. Da bi govorili o njemu. Da bi poruku o Isusu Hristu, poruku o Isusu Spasitelju, o Isusu Mesiji, o Isusu Otkupitelju doneli svim ljudima. Isus sam je rekao u Jovanu 16. glavi, 15. glavi, zapravo 26. i 27. stihu čitamo: a kada dođe on, pomagač, utešitelj, koga ću vam poslati od Oca, duh istine, koji izlazi od Oca, on će za mene svedočiti. A svedočite i vi, jer ste sa mnom od početka. I ovdje vidimo da će se upravo to i desiti. Apostoli bivaju ispunjeni Svetim Duhom i počinju da govore o Isusu i da svedoče o njemu. Možda ovdje da damo jedno upozorenje. Ljudi često naglašavaju silu duha i krštenje kao nešto posebno, da bi mogli da čine nadprirodne stvari. Ali da li je to svrha ili cilj onoga što je Isus govorio i zašto je duh došao na učenike? Jer ljudi su skloni da se povedu za nekim drugim stvarima, a da zanemare i zaborave najveću i najvažniju stvar. Da pokažu Isusa, da ukažu na Isusa, da veličaju Isusa, jer Isus je velik. Isus je jak, Isus je bitan, Isus je taj koji je potreban ljudima, jer on je spasitelj, on je taj koji oprašta grehe, on je taj koji preporađa osobu svojim duhom i svojim evanđeljem. Bez Isusa sve je uzalud. Zato Duh svedoči o Isusu i upućuje na Isusa. On je sve što nam treba i on je taj koji treba da bude uzvišen. Sljedeća stvar o kojoj možemo ovdje govoriti jeste krštenje ili ispunjenje Duhom Svetim. Znači, vidjeli smo prvo silan vetar ili hučanje ili buku, pa smo vidjeli plamene jezike i na kraju kaže nam tekst
da su se svi ispunili duhom, da se zapravo desilo to krštenje i ispunjenje duhom svetim u 3. i 4. stihu. Da su ovi plameni jezici se razdelili i stali na svakog od učenika i svi se ispuniše svetim duhom i počeše da govore drugim jezicima kako im je duh dao da govore. I ovo je istorijski događaj koji se jednom dogodio i ne ponavlja se. Crkva je nastala, rođena je tog trena i odatle nadalje duh dodaje nove ljude u crkvu. Kada je apostol Pavle razgovarao, odnosno pisao Korinčanima, koji su se delili po raznim pitanjima, po pitanju propovednika, po pitanju raznih drugih stvari, po pitanju duhovnih darova, apostol Pavle im objašnjava i kaže da smo svi mi udovi ili delovi jednoga tela, Hristovog tela. Kao što je telo jedno, a ima mnogo udova i svi su udovi, iako ih je mnogo, čine jedno telo, tako i sa Hristom. Jer svi smo mi jednim duhom u jedno telo kršteni. Bilo da smo Judeji ili Grci, bilo da smo robovi ili slobodni, svi smo jednim duhom napojeni. Apostol Pavle ističe i naglašava Korinčanima da nas je jedan duh u šta krstio? U Hrista, u jedno telo. I da smo mi svi udovi ili delovi Hristovog tela. Krštenje u Hristovo telo je jedinstven i neponovljiv događaj u životu osobe. Dešava se u momentu pokajanja, u momentu vere u Isusa. U onom trenutku kada osoba poveruje u evanđelje, kada se pokaje za svoje grehe, tada duh nanovo rađa osobu, uvodi je u Hristovo telo ili u duhovnu zajednicu verujućih, zapečati je i duh nastavlja da stanuje u osobi od tog momenta nadalje do njenog proslavljenja, odnosno do njenog susreta sa Gospodom i ne napušta više osobu. Sad, par stvari još da kažemo o tome kako su reagovali ljudi kada su vidjeli ovo što se desilo. Kada su čuli, kada su vidjeli. Neki su bili... Ljudi su mislili da su uvijek pijani kad su čuli. Da, neki su bili zadivljeni. U 7. stihu čitamo, divili su se i čudili su se, govoreći kako razumemo ove ljude što nam pričaju. Zbunjeni, kaže u 6. stihu, jer je svaki od njih čuo apostole kako govore na njihovom jeziku. Pitali su se šta ovo znači, šta će biti. Naravno, bilo je i onih u 13. stihu čitamo koji su se podsmevali, koji su govorili, koji su se rugali i govorili da su neke pijane budale koje od ranog jutra nisu imali druga posla, nego su se napili sada. Ovo je bila reakcija prisutnih na Božje delo izlivanja duha na prve učenike na dan Pedesetnice i rođenja crkve Isusa Hrista. Sad da postavimo pitanje, da li Bog danas čini svoja čuda u ljudskim životima? Naravno. Postavit ćemo drugo pitanje. Kako ljudi danas reaguju na Božje delo u nečijem životu? Slično. Neki se dive i čude, pitaju šta se dogodilo, kažu bravo, dobra stvar, promenio si se, postao si bolji čovjek, bolja osoba. Ne znamo kako se to dogodilo, ali dobro je. Neki
jasno odbacuju, neki se jasno protive i vređaju kada im kažemo da je Bog učinio svoje delo u nama, da nas je Bog pozvao, da nas je Bog oprao, da nas je Bog očistio, nanovo rodio, preporodio svojim duhom. Neki, tako, vređaju, odbacuju. Ali jedno drugo pitanje koje za nas je mnogo bitnije, ne u toj meri kako ljudi reaguju, nego kako prepoznajemo da je u pitanju Božje delo u nečijem životu. Šta je to što ukazuje na to? Ljudi će reagovati i ovako i onako. Za nas je mnogo bitnije da budemo sigurni i da znamo da je ono što se dogodilo u našim životima ili da ono što se dogodilo ili događa u životima nekih drugih ljudi oko nas, da je to Božje delo. Pa odgovor možemo... Ja se zahvalim kad vidim da Bog čini nešto za nas. Ja poslije se zahvalim neprestano. A vidim da je njegovo delo, na primjer. Kod mene. Da. Ostali ljudi ne znam, a ja kad vidim da učinim baš ono kako meni odgovara i kako treba, poslije sam zahvalan, Da, pa 11. stih može da nam pomogne da bolje razumemo ili prepoznamo da je u pitanju Božje delo u nečijem životu. 11. stih kaže ovako: mi ih čujemo, kaže svi ovi koji su došli tu, čujemo ih kako na našim maternjim jezicima objavljuju velika Božja dela. Ili drugi prevod kaže kako veličaju Boga. Veličanje Boga ili veličanje Božjih dela, veličanje onoga ko je Bog, veličanje onoga šta je Bog učinio ili šta Bog čini, to je jedan od prvih i sigurnih znakova da je u pitanju Božje delo u nečijem životu. Jer ovdje imamo očigledan zaokret ili promjenu od sebe, od sebičnosti, od sveta, od materijalizma, od telesnih užitaka, od greha, okretanje ka Bogu. Imamo divljenje i veličanje Boga. Telesan čovjek, svetski čovjek, zemaljski čovjek to ne može i ne razumije. Čovjek koji nije nanovo rođen, on neće nikada veličati Boga. On ne slavi Boga. On uvijek nalazi opravdanje i izgovore za ono što Bog radi. Ali čovjek koji je mrtav u svojim gresima, koji nije nanovo rođen, koji nema Duha Svetoga, on ne može da slavi Boga. Ni u njegovoj prirodi. U njegovoj prirodi je da vređa Boga, da se protivi Bogu. On je neprijatelj Božji. Ali kada neko veliča Boga, kada neko donosi slavu Bogu, čast Bogu, kada se neko okreće od sebe, od svoje sebičnosti, od materijalizma, od sveta, od greha ka Bogu, da bi ga veličio, da bi ga slavio, da bi ga uzvisio, to je jedan od sigurnih znakova da Bog čini svoje delo u životu te osobe. Sad, vidjeli smo neke reakcije ljudi. Kako su apostoli reagovali na sve ovo što se desilo, o tome nemamo sada puno vremena, ali od 14. stiha nadalje vidimo da Petar objašnjava ljudima šta se u stvari desilo i o čemu se radi. I Petar jasno kaže da je u pitanju Božje delo, da je u pitanju ispunjenje Božjih obećanja ili proroštava, da se ostvaruje Božja reč, da se ostvaruje Božji plan. Evo, pogledajte samo, na primjer, 16. i 17. stih. Kaže, nego je ovo ono o čemu je govorio prorok Joel. U posljednje dane, kaže Bog, izliču od svoga duha na sve ljude i tako dalje. Apostol Petar nam daje objašnjenje
kako ljudima koji su tada bili prisutni, ali tako i nama danas koji čitamo, daje nam objašnjenje da je u stvari ovo ispunjenje Božeg plana i Božje reči. Da je Bog veran svoje reči, svom proroštvu i da se njegov plan ispunjava. I na kraju, ako hoćemo detaljno da istražimo, naći ćemo još puno mesta u Starom Zavetu gdje je Bog govorio kroz svoje proroke o dolasku Duha Svetoga i sada je to ispunio ili ostvario. Ono što je Bog učinio na dan Pedesetnice jeste zapravo to da je okrenuo prokletstvo u blagoslov za sve narode. U Starom Zavetu, u prvoj knjizi Mojsijevoj, u 11. glavi, nalazimo jedan događaj kada su se ljudi okupili da sagrade hulu. Evo, pogledajmo. Na celom svetu, kaže, bio je samo jedan jezik i iste reči. Kako su se ljudi kretali ka istoku, naiđoše na jednu dolinu u zemlji Šena i tamo se nastanili. Hajde da pravimo cigle, rekoše jedan drugog, i da ih dobro pečemo. Tako su koristili ciglu mesto kamena i katran mesto maltera. Onda rekoše, hajde da sagradimo sebi grad i hulu sa vrhom do neba, da sebi steknemo ime i da se ne raspršimo po celom svetu. A Gospod siđe da vidi grad i hulu koju su ljudi zidali. Zaista su jedan narod i svi imaju jedan jezik, reče Gospod. Ovo je tek početak njihovih dela. Sada im neće biti nemoguće da učine sve što zamisle. Hajde da siđemo i pobrkamo im jezik, da jedan drugog ne razumeju. Tada ih Gospod odande rasprši po celom svetu, pa oni prestadoše da zidaju grad koji se zove Vavilon, zato što je Gospod tamo pobrkao jezike celog sveta. Odande ih je Gospod raspršio po celom svetu. Šta se desilo u davnoj prošlosti na istoku? Pa Bog je sebičnom čovečanstvu pomešao jezike ili pobrkao jezike, da više niko nikog nije mogao da razume. Zašto? Mi sada nemamo vremena da objašnjavamo i propovedamo iz prve Mojsijeve 11. glave, gdje vidimo da su ljudi okrenuti sebi, svom imenu, svojim planovima, svojim ciljevima. Boga nema u tome, Bog je isključen, oni imaju svoj plan. Bog je rekao da se rašire po celoj zemlji i da se namnože i da... Međutim, oni rade suprotno od onoga što Bog govori i hoće da sagrade hulu koja će... Tamo je Bog učinio jednu stvar, da im je pobrkao jezike. Da više nisu mogli da razumeju jedni druge i nisu mogli više da se sporazumeju, kao što si rekla. Šta se dešava u delima apostolskim, 2. glavi? Ovdje imamo ljude sa raznih strana koji su okupljeni i svi razumeju i čuju Božju reč i poruku koju je Duh Božji govorio kroz apostole. Nekoliko puta se naglašava da su oni sa raznih strana i da svi čuju i da svi razumeju poruku koja se govori. Sada svi čuju i svi znaju da Bog govori. Prva stvar koju čovjek u svom grešnom stanju ili u svom otuđenom stanju, u svojoj udaljenosti od Boga, prva stvar koju treba da doživi jeste da čuje Boga. Da doživi da mu Bog progovori i da razume. I sada svi čuju i sada svi znaju da je Bog Bog koji govori, da postoji samo jedan Bog koga treba slušati, koga treba slaviti i koga treba služiti. To je Bog koji se objavio kroz Hrista. To je Bog koji daje svoga duha onima koji mu se u Hristu potčine.
I kao što je Bog govorio ovim ljudima na dan Pedesetnice u Jerusalimu, tako je Bog progovorio i nama, da smo i mi čuli Božju reč, da smo i mi čuli Božji poziv, tako smo i mi postali deo Božjeg plana i blagoslova datog Avramu još u prošlosti. Kada je Bog pozvao Avrama, Bog je obećao Avramu da će od njega načiniti veliki narod, da će mu Bog načiniti veliko ime i da će u njemu biti blagoslovljeni svi narodi na zemlji. Ono što je za nas bitno danas jeste da drugi ljudi u našim životima i u našim rečima vide veličanje Boga i njegovih dela. Neka se vidi i čuje Duh u nama i kroz nas. Ne naš ego, ne naša sebičnost, ne naša telesnost, nego da se u nama i kroz nas vidi i čuje Duh Božji i vide i čuju dela Božja. Jer on je taj koji treba da raste, a mi da se umanjujemo. Neka Gospod blagoslovi svoju reč po svojoj milosti, neka nas vodi